Jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Ovako je glasilo referendumsko pitanje 92. godine na kojoj su svi punoljetni građani imali pravo na opredjeljenje, a 29. februara i 1. marta od 64% građana koji su se odazvali referendumu, 99,44% glasalo je za. Od ukupnog broja građana koji su glasali na republičkom referendumu za utvrđivanje statusa Bosne i Hercegovine 29. februara i 1. marta 1992. godine za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive, izjasnilo se 99,44% građana. Uprkos rezultatima već u prvim danima nezavisnosti, agresorske snage pod komandom Slobodana Miloševića, Radovana Karadžića i Ratka Mladića započele su napade na Bosnu i Hercegovinu, a Sarajevo kao glavni grad našao se pod opsadom koja je ujedno najduža vojna opsada jednog grada u novijoj historiji. Kada se nađem na ovom mjestu, moja osjećanja su zaista pomiješana od jedne beskrajne boli, kada znate da je ovo simbol za 1600 jedno ubijeno dijete i na neki način i ponosa da evo i nakon toliko godina možemo u ovakvoj atmosferi da proslavimo ovaj nama značajan datum. Mi ne smijemo zaboraviti niti ovu djecu, niti nevine civile, niti borce koji su poginuli braneći ovu zemlju i omogućivši zapravo svima nama da danas stojimo gdje jesmo, kako god da nam. A čovjek se dodaje, Komšić može razočarati u politiku i vlast, ali ne smije nikada u državu. Međutim, i nakon 27 godina i dalje svjedočimo brojnim opstrukcijama koje se svakodnevno nalaze na putu ka daljnjoj izgradnji Bosne i Hercegovine. Ali ja nimalo ne sumnjam da će Bosna i Hercegovina na kraju ovoga puta biti cjelovita demokratska država u kojoj će svi ljudi, svi narodi, svi građani biti ravnopravni na cijelom njenom području, da će postati članicu Evropske unije, NATO saveza i da će biti prosperitetna zemlja u kojoj će njeni građani moći normalno da žive. I ove godine Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine tradicionalno je obilježen samo u federaciji. Delegacije državnih, federalnih, kantonalnih, gradskih i općinskih vlasti kao i boračkih organizacija i građana položile su cvijeće na spomeniku ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva 92. 95. Spomen obilježi ubijenim policajcima u Velikom parku te spomen parku Vraca odana je počast djeci i policajcima stradalim tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu.